Ekipa Kalema iz Trbovljana pobjednik je Kupa opštinskog fudbalskog saveza Gradiška za sezonu 2017-18, pošto je u finalu rezultatom 3-0 savladala 13 Kojevke iz Grbavaca. Pitanje pobjednika riješeno je sredinom drugog poluvremena kada je ekipa iz Trbovljana za 5 minuta postigla sva 3 gola. Mrežu 13 Kojevki načeo je Milan Stanivuković u 67. minutu. Tri minute kasnije oboren je u kaznenom prostoru Milenko Devušić, a na 2-0 je sa bijele tačke povisio Daniel Đurić. U 72. minutu Stanivuković je izveo slobodan udarac, a Devušić se našao na pravom mjestu i odbijenu loptu poslao u mrežu za konačnih 3-0. Više od 1000 gledalaca na gradskom stadionu mogli su uživati u finalnoj utakmici jer su pored 3 gola vidjeli nekoliko dobrih prilika. Već u 5. minutu Maričić brani pokušaj Vučića i Slobodnjaka. U 26. minutu dosuđen je penal za ekipu iz Grbavaca, ali je sjajni Maričić odbranio udarac Mijatovića. U 36. minutu istakao se i golman ekipe iz Grbavaca Miloš Kresović, odbranivši Đurićev udarac sa 6 metara. U sudijskoj nadoknadi prvog poluvremena Kalemi su imali još jednu sjajnu priliku, ali je Gajić pogodio prečku. Mogli su 13 Kojevki do počasnog gola u drugom poluvremenu, ali je Mijatoviću nedostajalo malo sreće. Ostalo je Kalemi 13 Kojevki 3-0. Utakmica je fer i korektno odigrana, bili smo za nijansu bolji, na vrijeme smo u drugom poluvremenu na vrijeme otvorili, dali te golove i došlo do preokreta. Protivnik je bio nemoćan da stigne taj rezultat i to je to. U opštinskom fudbalskom savezu zadovoljni se ovogodišnjim takmičenjem i činjenicom da finale kupa uvijek privuče veliki broj gledalaca. Pa nema boljih riječi nego kad se dođe ovdje vidi preko 1000 ljudi da ovako sportski, drugarski navija za svoje klubove i svoje sredina, ljudi se poznaju, utakmica je bila pa baš na nivou jednog finala, vidjeli ste sami. Mislim da zadovoljstvo mora da postoji sa oba dvije strane i da ovako samo treba nastaviti dalje. Od ove godine finale kupa igra se u novom terminu. Ranije je to bio kraj maja, a sada je kraj aprila, odnosno i finale kupa opštinskog fudbalskog saveza Gradiška je jedna od manifestacija kojom se obilježava Dan opštine. Svjedoci smo da ovaj opštinski fudbalski savez i opštinski fudbalski kup ima zaista posebnu draž i iz godine u godinu sve veći broj publike okuplja i na godinu je i budućim godinama treba da ova manifestacija, odnosno ovaj događaj, uđe u manifestaciju povodom Dana opštine Gradiška. Prije finala seniora odigrano je i finale u omladinskoj konkurenciji, u kojem je omladinac iz Brestovčine također sa 3-0 savladao vršnjake iz Laminaca.